14. decembar 1992. godina, ista sudbina jednog srpskog sela kao svih sela prethodno. 14. decembra u jednom sveopštem napadu u ranim jutarnjim časovima muslimani iz Srebrenice prešli su put dugačak 14 kilometara, opkolili selo i na spavanju negdje nešto pre 6 sati pobili sve što su mogli pobiti. Taj dan izgubila sam supruga, svekra, ubijeni su u dvorištu, mnogi su ubijeni u kućama, nisu uspjeli ni da ustanu iz kreveta, a u Srebrenički zatvor odvedeni su ostali članovi moje porodice, svekrva, jetrva, njeno 2 dece i mali Brano Vučetić koji je spas potražio u našoj kući, inače naš komšija, imao je 9 godina. To jutro su mu ubili oca i brata. Brat Milenko imao je 17 godina, a 3 mjeseca ranije ubili su mu i majku. Taj dan poginula je i Zlata Jovanović, imala je 87 godina, poginuo je njen sin Milan i unuka Radenka, 3 generacije. Taj dan, to jutro, za nekoliko sati ubili su 68 ljudi. To jutro Slavka je izgubila kompletnu porodicu. Izgubila je supruga Radivoja, 2 kćerke Gordanu i Snežanu. Deda Miloš Petrović, 72 godine, poginuo je sa svoja 2 unuka. Bobanu Petroviću bilo je 16 godina. Da li je taj predmet ratnog zločina procesuiran? Ne, ne.